Večeras je u emisiji Pretres u terminu 21 sat trebalo da gostuje predsjednik opštine Sjenica Hazbo Mujović. Međutim, ostala je prazna po drugi put u studiju. Stolica rezervisana za predsjednika opštine Sjenica, podsjećamo, prvi put odbijeno je sučeljavanje sa predsjednikom opštinskog odbora SPP-a u Sjenici, Munibom Mujagićem, uz obrazloženje koje je stiglo iz predsjednika kabineta opštine Sjenica. A ovaj put iz kabineta je upravo stigao termin, prijedlog termina, a to je snimanje emisije u četvrtak 21. novembra u 13 sati. Međutim, negdje oko 13 sati i 16 minuta dobijamo informaciju da su u kabinetu previdjeli mail u kojem su upravo potvrdili termin kojeg su i sami predložili. Evo podsjećanja na sve ono što se u prethodnom periodu dešavalo. Ovdje je trebala biti još jedna stolica rezervirana za predsjednika opštine Sjenica Hazbo Mujovića. Međutim, evo odgovora iz kabineta predsjednika opštine Sjenica koji je stigao na naš mail. Zahvalni smo vam na pozivu za gostovanje u programu vaše televizije i ponudi za razgovor o svim pitanjima od značaja za građane opštine Sjenica. S obzirom da u emisiji želite tretirati priče građana Sjenica i mještana sjeničkih sela, zahvalni bismo vam bili za dostavljanje okvirnih pitanja, odnosno tema priča koje želite problematizirati. S obzirom na karakter lokalne samouprave i rang predstavljanja, kao i na naše opredjeljenje da građanima damo pravu i istinitu informaciju bez političkih konotacija bilo čega, ne možemo prihvatiti raspravljanje s predstavnicima političkih stranaka, jer bi to bilo potpuno kontradiktorno i ne u interesu građana Sjenice. Zbog već planiranih obaveza predsjednika, ne možemo prihvatiti za termin 8. novembar 2019. godine. S poštovanjem, kabinet predsjednika opštine. Predlažem da zajedno poslušamo i odgovor koji je na ovaj mail uputila i Sandžak televizija. S obzirom na to da je večerašnja emisija već zakazana, žao nam je što će se održati bez učešća predsjednika opštine Sjenica Hazba Mujovića. Ako smo dobro shvatili, predsjednik Mujović ne želi učestvovati u emisijama debatnog tipa s predstavnicima lokalnih partija u Sjenici, te da prihvata samo dati intervju za naš medij. Ukoliko smo ispravno shvatili, možete li dati datum i vrijeme kada može dati intervju za naš medij, a spremni smo svakako blagovremeno poslati vam teme o kojima bi razgovarali. Potom je iz kabineta predsjednika opštine u telefonskom razgovoru rečeno da Sandžak televizija predloži termin za intervju. Sandžak televizija na mail opštine Sjenica šalje prijedlog. Poštovani, shodno telefonskom razgovoru možemo vam ponuditi termin za snimanje intervjua s predsjednikom opštine Sjenica gospodinom Hazbom Mujovićem u ponedjeljak 18. 11. 2019. godine u 13 sati. Snimanje se može obaviti u studiju Sandžak televizije ili u kabinetu predsjednika opštine u Sjenici. Na vama je da izaberete. Ukoliko vam ne odgovara termin, molimo vas da predložite odgovarajući. Iz opštine Sjenica, kabineta predsjednika, u ponedjeljak, međutim, stiže odgovor. Poštovani, kako se opštinski mail ne provjerava vikendom, nije moguće organizovati snimanje danas kako ste predložili. Predlažemo drugi termin i to četvrtak 21. novembar u 13 časova. Također očekujemo da u okviru pripreme snimanja dostavite pitanja za predsjednika. Sandžak televizija također i odgovara. Poštovani, odgovara nam termin za četvrtak 21. novembar 2019. godine u 13 časova za snimanje intervjua sa gospodinom Hazbom Mujovićem. O kojima ćemo razgovarati su asfaltiranje puteva, optužbe za diskriminaciju prilikom asfaltiranja, uzimanje novaca od građana za izgradnju puteva, problemi nepostojanja vode, struje u pojedinim mjestima, dugovanjima opštine Sjenica, otvorenost opštinske uprave prema javnosti i drugim pitanjima koje su nama u kameru postavili građani opštine Sjenica. Snimanje će se obaviti u studiju Sandžak televizije sa početkom u 13 sati. Da li ćemo konačno dobiti uopšte i odgovor na brojna pitanja za predsjednika Mujovića, od kojeg pogotovo građani Sjenice mnogo očekuju, zavisi očigledno od samog predsjednika Hazba Mujovića.